Hladnije vrijeme donijelo je pitanje i o početku grejne sezone. Nakon što su se ovih dana u brojnim domovima upalile grijalice, naložili šporeti, kotlovi, oni građani koji su priključeni na gradsku toplanu zapitali su se kad će njihovi radijatori biti topli. Imamo dobre vijesti za vas i prije onog uobičajenog i zvaničnog početka grejne sezone, to je 15. oktobar, to je tradicionalno, radijatori bi trebali da budu topli već večeras. Naš gost je v.d. direktora gradske toplane u Bijeljini, gospodine Rade Hadži Stević. Dobro jutro prije svega, dobro nam došli. Dobro jutro vama i pratiocima jutarnjeg programa. Kako rekao smo, prije onog nekog uobičajnog termina, to je tradicionalno 15. oktobar, zbog ovog hladnijeg vremena ipak se odlučilo na ovaj korak da danas nakon tog probnog rada, odnosno večeras, već bude zvanično i puštena u rad. Tako je. Kao što ste rekli, 15. oktobar je zvanični početak grejne sezone, ali mi smo i prije 2 dana nakon sastanka u gradskoj upravi već izašli sa informacijom da ćemo ranije zbog ovih izuzetno niskih temperatura sa sezonom grijanja danas, 13. oktobra. Evo, ja mogu da kažem zvanično da je to danas početak sezone grijanja u našem gradu. Kotlovi su u pripremi, sistem je u funkciji, podiže se. Ja se nadam da neće biti nekih nepredviđenih iskakanja, tako da naši građani tokom dana već mogu da očekuju tople radijatore, odnosno u popodnevnim i večernjim satima može da se očekuje redovna isporuka toplotne energije. Naravno, očekujemo sad i pozitivan i potvrdan odgovor što se tiče nekih količina, bar za ovaj neki početak sezone. Tako je, obezbijedili smo dovoljne količine za sam početak. Ima tu i puno problema, vjerojatno ćemo se dotaći u toku našeg razgovora i toga, ali količine su u dovoljnoj mjeri obezbijeđene za sam početak. Što se tiče samih postrojenja, rekli ste malo čas kratko da su ona spremna. Šta je to urađeno u nekim prethodnim mjesecima? Urađen je remont, to je sve uredno, što bi se reklo, regularno u uslovima u kojima je to moguće. Tu su dugogodišnji problemi, znate i sami na samoj mreži i tako dalje, ali mi ćemo ovu sezonu, nadamo se da ćemo moći biti u stanju da izvučemo, da tako kažem, do samog kraja. Da ćemo sve od sebe, naši ljudi su spremni, tako da građani neka budu spokojni. To je najvažnije, naši korisnici će imati redovnu isporuku. To je važno, ali da onda već okrenemo se i problemima. Kad smo ih već pomenuli, da tu su prisutni su, kako je stanje, nije sjajno što se tiče dugovanja u gradskoj toplani. Tu smo već imali priliku da čujemo. Da se ne lažemo, situacija je loša. Da ne kažem blizu katastrofe. Ja sam prošle sedmice imenovan za vršioca dužnosti direktora. Vi ste dobili baš vruć krompir, je li tako što se kaže? Tako je, baš nezahvalno u momentu, ali tu smo da se borimo, a ne da se žalimo, ali dužni smo da pravovremeno informišemo javnost o svim dešavanjima i u prethodnom periodu i o trenutnoj situaciji. Javnost mora to da zna, to je ono što dugujemo građanima. Kao što rekoh, prošle sedmice sam preuzeo dužnost. U četvrtak sam prvi put se pojavio u toplani i prva informacija koja me je sačekala i usmeno i u pisanoj formi je bio štrajk radnika za ponedeljak 11. oktobar. Tako da je situacija stvarno alarmantna bila. Mi smo radili sve te dane, održavali intenzivno sastanke i tokom vikenda, da bismo u ponedeljak na sastanku sa sindikalnim predstavnicima i svim radnicima toplane, sa gradonačelnikom i njegovim saradnicima postigli dogovor o određenoj dinamici isplate zaostalih ličnih dohodaka do kraja ovog mjeseca. Podsjetit ću, već informacija je plasirana u javnost, ali podsjetit ću da se 3 lična dohotka duguju radnicima za jul, avgust i već septembar mjesec, ali smo uspjeli da postignemo dogovor sa radnicima da do kraja ovog mjeseca sva ta dugovanja budu izmirena, tako da nadam se da će i radnici, čiji je moral zaista bio i poljuljan, sa svim opravdano, njihovi zahtjevi su legitimni, ali nadam se da će moći da ispoštuju ovaj proces rada. Mi ćemo dati sve od sebe da ispoštujemo njihove potpuno opravdane zahtjeve. Što se tiče ovih nekih ostalih dugovanja prema dobavljačima? Dugovanja su ogromna za jednu da tako kažem, uslovno rečeno malo toplana, malo privredno društvo velika. Preko 700.000 maraka su dugovane samo prema dobavljačima. Dug za bruto plate oko 150.000 maraka prema radnicima, porezi i doprinosi naravno. Imamo čak i neko kreditno zaduženje koje sam zatekao od 35.000 konvertibilnih maraka. Taj kredit nije ni vraćan u nekom smislu uobičajene otplate rata kredita, već je samo kamata plaćana. Tako da početkom naredne godine, dakle jako brzo, moramo u cijelosti da vratimo taj kredit. On iznosi oko 35.000 konvertibilnih maraka. To je za Toplanu veliki iznos odmah. Da vam kažem, neko bi rekao i nije strašno, ali za Toplanu jeste. Tako da ima puno problema. Imamo i značajna potraživanja. Naša potraživanja prema kupcima su oko 140.000 maraka, to su velika sredstva. Oko 120.000 maraka su potraživanja prema fizičkim licima, dok su nešto ispod 20.000 maraka potraživanja prema pravnim licima i preduzetnicima. Ipak oni krajnji potrošači ne moraju da brinu što se cijene tiče, ostaće nepromijenjena. Što se cijene tiče, evo mogu izvančno da kažem, ona će ostati nepromijenjena kao i svih prethodnih godina. Bilo je nekih razmišljanja da je to možda jedan od načina rešavanja problema u kojima se mi nalazimo, ali to definitivno nije opcija koju ova uprava razmatra. Mi moramo da vodimo računa o našim korisnicima i o građanima uopšte čija platežna sposobnost nije na nekom zavidnom nivou, tako da cijene su takve kakve jesu. Neko će reći visoke, neko će reći i nisu, ali one neće ići gore. Bilo je nekih problema što se osnovne škole Sveti Sava u centru grada tiče, ali uspjeli ste i to da sanirate. Tu je bilo velikih problema. Mogu da kažem da je postojala realna opasnost da djeca, da učenici u osnovnoj školi ostanu bez grijanja. Tu je došlo do oštećenja toplovodne mreže prilikom izvođenja nekih građevinskih radova. Ne bih sad detaljnije ulazio u to, ali bilo je problema i oko samog pristupa, sanaciji, nešto je Toplana bila kolateralna šteta između drugih institucija, ali mi smo u krajnjim naporima uspjeli da to saniramo. Juče u toku dana izvršena je i proba i škola će imati grijanje. Koliko korisnika u ovoj sezoni ima? Korisnika imamo oko 1000, nešto malo iznad 1000. Taj broj se mijenja na dnevnom nivou, naravno sad pred početak grejne sezone, kako se podnose zahtjevi za priključke. Oko 56 korisnika su pravna lica, dok su ostalo fizička lica. Ništa, pratit ćemo i dalje stanje i pratiti evo i vas, kako rekao ste, tek ste stupili na ovu dužnost, ali puni ste entuzijazma, čini mi se da se riješe svi ovi problemi, što je jedan važan korak svakako na samom ovom početku. Tako je, to je naš posao, to nam je dužnost. Tako je, hvala vam puno što ste odvojili vrijeme za nas i eto da se opet vidimo ovako nekom lijepom prilikom. Hvala vam što pratite naš rad, hvala vam za interesovanje, rado ću se odazvati uvijek. Hvala još jednom.